Vakcinacija protiv COVID-19 u Doboju teče usporeno. Prvom dozom dnevno se vakciniše od 40 do 50 građana. Paralelno sa ovom odvija se i vakcinacija protiv sezonskog gripa. U Dobojskom domu zdravlja trenutno su na raspolaganju vakcine Sinopharm, Pfizer i Moderna. Poslednjih dana najviše onih koji primaju booster dozu. Do sad je prvom dozom vakcinisano 19.900 osoba. Druge doze je 18.180, booster doze, znači treća, već je broj vakcinisanih 3.191. Znači, booster vakcinacija ide odlično. Jer prenosiva je bolest i treba se vakcinisati, imunitet stvoriti. To je osnov. Kao djeca, kad se rodi i primi vakcinu, kad njemu ne smeta, što bi meni smetalo? Primio sam dvije, sad treću i sve u redu. Ja sam to obavio prije 3-4 mjeseca, oba dve doze sam primio, a sad mi je došla supruga da prima drugu dozu. A zašto? Pa jednostavno pošast ova koja nas je spopala, mislim da je to jedino rješenje u ovom trenutku, da boljeg rješenja nemamo. Kamo sreće da ga imamo, međutim nemamo i svako bi preporučio da to obavi na vrijeme. Primio sam dvije, ovo je treća doza sad, zbog svoje i bezbjednosti drugih. Odlučio sam zbog sebe i drugih i preporučio i tako svakom. U Dobojskom domu zdravlja u toku je i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Veći broj je utrošeno vakcina protiv sezonskog. Još raspolažemo možda sa stotinjak komercijalnih doza. 450 doza smo dali za ove rizične kategorije koje su bile besplatne. Više ih nemamo, ali prije 2-3 dana preuzeli smo i 25 doza besplatnih vakcina koje je odobreno od strane fonda za roditelje poginulih i nestalih boraca i civila. Iz higijensko-epidemiološke službe pozivaju stanovništvo da nastavi sa vakcinacijom, jer kako dr. Brkić navodi, klinička slika oboljelih je daleko lakša kod vakcinisanih nego kod nevakcinisanih.